Dodik, Republika Srpska je direktno izložena pritiscima. Srpski narod nikada neće pristati na narativ političkog Sarajeva i dijela međunarodne zajednice o navodnom genocidu u Srebrenici, poručio je očajni Dodik, koji je prije 15 godina priznao da se u Srebrenici dogodio genocid. Predsjednik BH entiteta Republika Srpska Milorad Dodik obratio se na bezbjednosnom forumu u Sankt Peterburgu u Rusiji. Republika Srpska je direktno izložena pritiscima i pod stalnim je sankcijama SAD-a, a mi pronalazimo načine da se izborimo s tim problemom, rekao je on. Kazao je da je diversifikacija lanaca snabdijevanja naš cilj. U budućnosti treba očekivati sajber napade na državne sisteme i institucije i treba pronaći rješenja za to. Potrebna je i dodatna zaštita djece i omladine od sadržaja na internetu. Mi u Republici Srpskoj smo studiozno pristupili ovom problemu i ovaj problem zahtijeva dodatnu zaštitu, poručio je Dodik. Kazao je da će forum biti prilika da učesnike u svom obraćanju upozna sa stavovima RS-a o najavljenoj rezoluciji o Srebrenici. Srpski narod nikada neće pristati na narativ političkog Sarajeva i dijela međunarodne zajednice o navodnom genocidu u Srebrenici, poručio je očajni Dodik, koji je ranije priznao da se u Srebrenici dogodio genocid. Predložen pritvor i mjere zabrane za uhapšene u akciji Black Tie 2. U okviru predmeta prikupljeni su dokazi iz kriptovanih aplikacija, a u aktivnostima koje se provode međunarodnu podršku su pružile agencije FBI, DEA i Europol. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo je pritvor i mjere zabrane za osobe koje su lišene slobode u ovosedmičnoj akciji kodnog naziva Black Tie 2. Nakon ispitivanja osumnjičenih postupajući tužitelji iz posebnog odjela za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju, prema sudu Bosne i Hercegovine uputio je prijedlog za određivanje mjere pritvora za 18 osumnjičenih osoba, kao i mjera zabrane za 5 osumnjičenih osoba, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Navedene mjere su najvećim dijelom predložene kako bi se spriječilo ometanje istrage, prikrivanje dokaza i vršenje uticaja na svjedoke ili saučesnike i omogućio nesmetan rad tužilaštvu sa partnerskim policijskim agencijama, kao i partnerskim institucijama iz inostranstva, prenosi Kliks. Prijedlog za pritvor i mjere zabrane upućen je sudu Bosne i Hercegovine i očekuje se zakazivanje ročišta u sudu Bosne i Hercegovine, na kojem će tužilac detaljno obrazložiti i sudu prezentirati pritvorske razloge, kao i argumente za određivanje pritvora i mjere zabrane. Podsjetit ćemo, akcija kodnog naziva Black Tie 2 provedena je s ciljem dokumentovanja krivičnog djela organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom pranje novca, krivičnog djela davanje dara ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem, primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem, zloupotreba ovlaštenja, primanje dara ili drugog oblika koristi i krivičnog djela odavanje tajnih podataka. U okviru predmeta prikupljeni su dokazi iz kriptovanih aplikacija, a u aktivnostima koje se provode međunarodnu podršku su pružile agencije FBI, DEA i Europol. Na više od 30 lokacija na području kantona Sarajevo izvršeni su pretresi stambenih objekata, motornih vozila te prostora pravnih subjekata. Pronađena je i izuzetna značajna količina predmeta od interesa traženih naredbom suda Bosne i Hercegovine. U okviru akcije uhapšen je sarajevski biznismen Gordan Memija te direktor FUP-a Vahidin Munjić, šef specijalne jedinice FUP-a Mustafa Selmanović. Među imenima uhapšenih našle su se i influencerica Adna Helić te ostali. State Department se oglasio o rezoluciji o Srebrenici uoči glasanja u UN-u. State Department je za servis Glasa Amerike na bosanskom jeziku obrazložio poziciju Sjedinjenih Američkih Država pred glasanje na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija početkom maja, a o rezoluciji koja bi širom svijeta komemorirala srebrenički genocid. Sjedinjene Države ponosno sponzorišu prijedlog Generalne skupštine o rezoluciji o genocidu koji su predstavile Ruanda, Njemačka i Bosna i Hercegovina, obilježavajući na taj način genocid
počinjen u Srebrenici 95. godine, kaže glasnogovornik State Departmenta za Glas Amerike i dodaje. Činjenica je da je genocid počinjen u Srebrenici potvrdio Međunarodni krivični sud kao i Međunarodni sud pravde u Hagu. Prigodna komemoracija tog zločina kao i sjećanje na hiljade onih koji su tada izgubili živote su u skladu s ranijim nastojanjima Ujedinjenih naroda da priznaju i obilježe i druge slučajeve genocida. Sjedinjene države su podržavale i ranije rezolucije kojima se potvrđuje genocid u drugim situacijama u svijetu, a koje su potvrdili međunarodni sudovi. Komemoracija historijskih istina i prihvatanje činjenica region pokreće naprijed duže staze pomirenja. S obzirom na nova negiranje genocida koja su se čula u zemljama Zapadnog Balkana, Sjedinjene države vjeruju da je važno obilježiti sjećanje na genocid u Srebrenici na ovaj način. Ova rezolucija nije usmjerena niti protiv jedne pojedine države, niti se njome nameće kolektivna odgovornost nijednoj etničkoj grupi, zaključuje State Department u komentaru za Glas Amerike. Dobitnik počasnog srca Sarajeva je palestinski reditelj Elija Sulejman. Sarajevo Film Festival ove godine slavi značajan jubilej 30 godina postojanja. Od 16. do 23. augusta publiku očekuju brojna iznenađenja, zanimljivi gosti kao i uvijek bogati programi. Na današnjoj preskonferenciji koja je upriličena u kinu Meeting Pointu u Sarajevu, direktor Jovan Marjanović istakao je da pripreme za festival traju od momenta kada se prošlogodišnji završio i da publika i posjetioci BH prijestolnice mogu očekivati 8 dana dobre zabave, dobrih filmova i popratnih programa. Obznanio je i ime ovogodišnjeg dobitnika počasnog srca Sarajeva i programa posvećeno. U pitanju je palestinski reditelj Elija Sulejman. Imamo nekoliko vijesti kako teku pripreme 30. izdanja Sarajevo Film Festivala. Prva je potpisivanje ugovora i nastavak petogodišnje saradnje s našim glavnim pokroviteljem festivala Unicredit Bankom. Pripreme za festival su u toku, pristižu prijave za filmove, naš tim vrijedno gleda filmove. Ova godina donosi jako puno zanimljivih filmova, bit će i jako puno domaćeg sadržaja. Vjerujem da ćemo imati jako kvalitetan broj filmova na festivalu. Program posvećeno i počasno srce Sarajeva bit će dodijeljeno palestinskom reditelju Eliju Sulejmanu. Mislim da je apsolutno zaslužio počasno srce Sarajeva, koje su primila najveća svjetska imena, kazao je Marjanović i dodao. Imaćemo priliku da pogledamo sve njegove filmove. On će imati veliko otvoreno predavanje za sve zainteresovane. Imaćemo specijalne izložbe i filmski program gdje ćemo se posjetiti proteklih 30 godina. Imaćemo i neke nove lokacije. Nastavljamo s projekcijama kako u Mostaru, tako i u Tuzli.